su moći! Laži! Čuvaj se puške! Samo jake dečki daj! Nikakvi zidi vam ne budu pomogli! Slobada, braci, i Bog je gospodski. Ne ide beh. Ne ide, pa ne ide. Pusti Labuju, samo mi najmo popuštati. Ne ideš nikam ti, beg. Javu. To je moj red. Kaj bo z nami? Dragi, kam da se skrijemo? Naj se tvoje ime slavi i kraljevstvo tvoje pride, tvoja volja budi na nebu. To si zaslužili. Brati, pogledajte gde su se naši kopuni spokojili. Lepo su se gajbu skrili.